Evo nastavljamo mi sad s ovim regionalnim razgovorima i ustrojima raznoraznim. Sad sam vidio jedan od duljih patenata u životu, moram reći, ima 2 metra skoro u njemu. Dokle se to sve otvara, ne smije ni pomisliti. Naša Dube je malo prije predložila ministru Arsenu ovdje jedan, meni se činio jako simpatičan prijedlog u vezi sa mogućim regionalnim ustrojem. Da, iako je to bilo offline, ja bih voljela da mi to sad ponovimo, dakle online i on rekord. Dube, evo što ste ministru predložili? Znači, 5 regija i Dubrovnik. Nisam razgovarala sad o konkretnom broju, ali u svakom slučaju smatram da Dubrovnik u bilo kojem eventualnom novom preustroju, ako do njega ikada dođe, mora biti središte bilo županije, bilo regije, bilo veće općine. U svakom slučaju Dubrovnik ne smije izgubiti svoj značaj. To je ono o čemu govorim. Međutim, čini mi se i vjerujem da će županije ostati do daljnjega. Pa ja se mogu složiti da Dubrovnik ostane središte. Sada je središte Dubrovačko-neretvanske županije u bilo kojem drugom. Ako do njega dođe u ustroju, bit će središte. I to vrijedi i za Zadar, i za Šibenik, i za Split, i za većinu gradova koji su sada županijska središta. Međutim, rekao sam već kad smo bili u programu Hrvatskog radija da je to jedna tema oko koje se priča dosta dugo. Svaku malo se govori o tome da treba ukinuti županije, da treba ukinuti općine. U osnovi ja mislim da mi ne moramo izmišljati toplu vodu. Dakle, ili imamo sustav koji imamo sada sa određenim promjenama ovlasti, ili ćemo imati sustav koji smo imali do 93. sa 100 i nešto općina koja bi onda imala nešto veće ovlasti, možda čak na razini ovlasti današnjih županija. I onda je uopće upitno treba li nam druga razina organiziranja ili bi to bili upravne regije, dakle da bi se organizirala državna uprava, ali ne samo uprava. To su modeli koji postoje u zemljama u Europe i dobro da se i to otvori kao tema. Mi planiramo u strategiji razvoja javne uprave koju ćemo prezentirati i Saboru tijekom ovog mjeseca, dakle kao jednu od mjera staviti i utvrđivanje optimalnog teritorijalnog ustroja koji naravno može biti ovakav kakav je sada, iako većina, barem prema zadnjim ispitivanjima, većina građana smatra da je ovo neracionalno. Ali pitanje onda kada dođu do konkretnih poteza, dakle da treba neke općine spojiti ili ukinuti ili napraviti nešto s njima, da onda povuku ručnu i misle da to treba za nekog drugog. Tako da je to uvijek otvorena tema i vjerujem da se priča o toj temi neće zatvoriti još jedno duže vrijeme. Evo idemo sad na naš okoliš i pogotovo more. Gospođa Šuica je članica, mislim, odbora Europskog parlamenta za okoliš i tako dalje. Ovdje su se pojavile ove neke napuhače, najotrovnije ribe na svijetu. Za reći pravo, meni su rekli da je bilo tih riba i od prije u našem moru, ne u samo Dubrovačkom akvatoriju. Pa ajmo malo, ko nam je to doveo? Jesu to balastne vode, jesu kruzeri, ko, što? Pa evo, u svakom slučaju sam ja to čula i čitala, nije se o tome raspravio u Europskom parlamentu, iako sam ja članica odbora za zaštitu okoliša. U svakom slučaju, očito je da je to riba koja živi u tropskim morima i koja je kroz Suezki kanal stigla u Sredozemlje, pa malo pomalo kroz Otrant i u naše more. Ali ono što znam na razini Europske unije, ta riba je u Europskoj uniji zabranjena za uporabu i za hranu, za razliku od nekih dalekoistočnih zemalja gdje se ona hrani i služi kao delicija. S obzirom da imate... Ova otrovna riba. Otrov, da. U Japanu se ona služi kao delicija i to se posebno priprema i tako dalje. Znači, makne se samo otrov, ova žuč. Čak imate neke Dubrovčane kojima je majka Japanka, koji su to već probali, možete ih pozvati u vašu emisiju, ali što se, dakle, na razini Europske unije ne može se konzumirati jer ima neki strašni otrov, ne znam sad detalje. 1020 puta otrovni od cijanida, reks. Ali mislim, ako ste me htjeli pitati o kruzerima, prije će biti da kroz Suez prolaze trgovački brodovi, da je to došlo kroz preko trgovačkih brodova, da. Nego preko kruzera, premda bi se i o kruzerima dalo razgovarati kad je Dubrovnik u pitanju. A što ćemo sa ovdje nalazištima plina? Ako ih ima, ako Bog da. U svakom slučaju... Ja ne bih volio da buše badava, ako želite, da nađu nešto. Ako želite moje stajalište, smatram da nije loše izvršiti istraživanja, međutim,
istraživanja moraju biti zasnovana na studijama koje za sada nisu napravljene. To je ono što je glavna kritika i glavna zamjerka. Dakle, i osim toga ne želimo da se sve te nastambe na moru vide iz ovih naših turističkih rajeva, posebno iz Dubrovnika. Iz toga moramo ih odmaknuti, moramo napraviti sve prethodne radnje kako bi se ta koncesija raspisala. To je ono što mi, zbog čega mi i ja osobno kritiziram hrvatsku vladu. To je samo taj detalj. Ne zato da ne bismo željeli istražiti, da pače, ali pod uvjetima koji su propisani. A meni se čini da su neki koraci preskočeni u ovoj fazi. Radi se o onoj lokaciji tamo od Defora Mljeta. Ja sam po Mljetu vidio masu nastambi betonskih koje se iznajmljaju turistima. To je na ružlu, čini mi se, ambijent i Mljeta i sve naše prirode gore nego i te platforme, ako Bog da dođe nekad do njih. Ministre, što ćemo reći? Skoro isto kao i gospođa Šuica, naravno ove kritike hrvatske vlade, to doživljavam, kritika upućena hrvatskoj vladi doživljavam kao dio uobičajenih dnevno-političkih prepucavanja, međutim u osnovi da, utvrdimo što imamo, pa onda ili naša ili neke druge generacije neka s time raspolažu, neće svijet završiti s nama i moramo ostaviti nešto i budućim generacijama, a na nama je da utvrdimo, pa ćemo onda vidjeti. Kako ovo lijepo. Pa ja bi stvarno, kada je ovakav sastav sabora ili parlamenta, ja bi vrlo rado bio i barem neki izvjestitelj, ako ništa drugo. A eto, barem, pa to jes. Divni su. Pa ja mislim da vi više volite kad je ovako dinamično, barem se ja to zaključio iz praćenja vašeg dosadašnjeg rada. A znači, prate nas. Straka te prati, rekao bi. Da. Obzirom da se sad preko interneta može svašta tu i tamo ujutro poslušani radio Dubrovnik u Zagrebu, nećete vjerovati. Valja držati malo obzirom na. A ovo što ste rekli inače kad smo pričali o regijima, to sam zaboravio spomenu, dakle ja osobno bi volio da se 4 južne županije spoje u jednu teritorijalnu cjelinu, a naravno uvažavajući da ima mišljenje oni koji neće, ali meni je osobno bilo najvažnije ona bakljada za 100 godina Hajduka koja se održala u Dubrovniku, prema tome ostalo je više manje... Jednu uokvirenu fotografiju tu ćemo osigurati kao dar, a u osnovnom ministar nam je Bauk. Ima i tamo jedan grafit kad se ide prema aerodromu, isto Hajdukov, tako da to su granice Dalmacije, tako da ja nemam problema. Ima i suda. Time kako će biti tu organizirano. A ipak ćemo se mi zadržati na jugu, večeras idemo na utakmicu i bit će živo i nadam se da ćemo pobijediti. Da, inače idem i ja na utakmice juga kad je u Zagrebu, kad igra protiv Mladosti, duše sad je to više nije zanimljivo jer je Mladost nešto lošija. Večeras je Primorje, ovo je, radi se zapravo... Finale, da. Tu smo na bazenu kod nas, podijelili smo i nešto ulaznica, a ministar Bauk će biti izaslanik, čini se, je li tako, vladi i na proslavi Dana Županije koji će biti u utorak. Da, to je točno. Dobili smo poziv od predsjednika skupštine, od župana i evo, predsjednik vlade me odredio da budem izaslanik i čestitat ću onda evo i unaprijed svim građanima Dubrovačko-neretvanske županije, Dan županije. Pa lijepa, mi ćemo se čuti kasnije sa županom.